Uprava navodi da Republika Srbija sa Bosnom i Hercegovinom ima usaglašen veterinarsko-zdravstveni sertifikat za izvoz u Bosnu i Hercegovinu domaćih ovaca i koza za priplod ili tov. Direktori veterinarskih službi Srbije i Bosne i Hercegovine bili su u direktnom kontaktu i konstatovano je da nikakva posebna ograničenja nisu uvedena od strane Bosne i Hercegovine, te smetnje za izvoz ne postoje. Ukoliko se naši privrednici suoče sa bilo kakvim problemima u izvozu, potrebno je da se jave Upravi za veterinu sa detaljima o datim problemima kako bi se radilo na njihovom otklanjanju, poruka je iz uprave. Prema ranijim najavama, izvoz jaganjaca će krenuti prema Izraelu, Bosni i Hercegovini i za Tursku naredne nedelje, navodi portal AgroService Plus, ali su već sada poznati uslovi. Kompanija iz Temerina počinje otkup po nižim cenama i to samo za jaganjce tovnih rasa. Za jaganjce muške teške od 20 do 30 kg plaćaju 320 dinara po kilogramu, za težinu po grlu od 30 do 35 kg 310 dinara, a od 35 do 40 kg 300 dinara. Za prevoz do Temerina po jagnjetu farmeru pripada oko 120 dinara. Veliki izvoznik jaganjaca i goveda Rakić Farm iz Banovog polja obavlja pripreme za izvoz u Bosnu i Hercegovinu. Cena koju najavljuje je 340 dinara po kilogramu. U ovom preduzeću navode da će uskoro saopštiti sve pojedinosti o otkupu kada završe analizu veterinarskih troškova. U ovoj kompaniji će nastaviti otkup i ženske jagnjadi. Može se lako dogoditi da se zastoj ukloni ubrzano. Domaći jaganjci su najkvalitetniji u regionu, pa je i cena od 9 do 12.000 dinara po grlu realna. Naime, u Srbiji se gaje tovne rase interesantne za dotov, posebno u Izraelu, ali će uskoro i autohtone rase kao što je pramenka imati kupca. Očekuje se da je izvoznik iz Bosne i Hercegovine pronašao kupce u Libiji i za lakšu jagnjad.